Za crpnu stanicu u Trbušanima, koju su meštani ovog sela, ali i Prijevora, čekali decenijama, izdvojeno je 10 miliona dinara, 7,5 iz budžeta grada i 2,5 iz prihoda mesne zajednice Trbušani i ona je danas konačno počela da funkcioniše. Dva kraka su spojena i ono što je veoma važno, fekalna kanalizacija koja je decenijama odlazila u kanal za navodnjavanje, koji naravno završava na Ljubić-Keju od juče, a zvanično od danas ide u centralni kolektor za otpadne vode. Zadovoljstvo meštana je zaista veliko i raduje me da i ljudi na selu imaju iste uslove kao i ljudi na gradu, dakle i dobru vodu i fekalnu kanalizaciju. Danas sa nama i predstavnik izvršni direktor Srbija voda, gospodin Radovanović. Očekujem vam brzo da se potpiše ugovor o izvođenju rekonstrukcije kanala od Parmenca do Ljubić-Keja. To je veliki projekat iz Abu Dhabi fonda. Nadam se u narednih nekoliko nedelja da je i taj ugovor bude verifikovan. On je naglasio da će do kraja godine sa još 4 miliona dinara biti investirana izgradnja kraka od 1100 metara ka Prijevoru, pa bi, kako je rekao, 170 domaćinstava do kraja godine iz Prijevora bilo priključeno na kolektor za otpadne vode. Sa ovim priključkom i ovom crpnom stanicom 60 domaćinstava mesne zajednice Trbušani se priključuje na fekalnu kanalizaciju i to je zaista i ekološki problem koji je decenijama bio izuzetno sporan i problematičan od Trbušana do Ljubić-Keja. Pored fekalne kanalizacije u Trbušanima i Prijevoru, jedna od najznačajnijih investicija čija je izgradnja u toku je kanalizacija u mesnoj zajednici Ježevica, naveo je pomoćnik gradonačelnika Milan Bojović. Ovogodišnjim budžetom planirali značajna sredstva za projektovanje sistema kanalizacije, pre svega u novoj industrijskoj zoni u Konjevićima u reonu 4, gde građani imaju, kažem, također decenijski problem sa funkcionisanjem kanalizacije. Bojović je objasnio da zakonska regulativa po pitanju izdavanja građevinskih dozvola za sisteme fekalne kanalizacije je pooštrena u cilju očuvanja životne sredine, što podrazumeva dugotrajniju proceduru. U planu je, kako je rekao, izgradnja kanalizacije u mesnim zajednicama Viljuša i Trnava, projekat koji je ugovoren i plaćen, ali je za njegovu izgradnju neophodno izgraditi i sistem za prečišćavanje voda.